ostvareni proizvodni rezultati. Osmekni se zdravo. Monodrama Andrije Miloševića. Pretežno sunčano. Na osnovu podataka službe za praćenje i analizu proizvodnje može se konstatovati da ostvareni proizvodni rezultati u rudarskom sektoru privrednog društva termoelektrane i Kopovi Kostolac ostvareni u aprilu beleže rast u odnosu na mart. Prema preliminarnim rezultatima u prošlom mesecu iskopano je 825.059 tona uglja, što je za 6% više u odnosu na aprilski plan proizvodnje uglja. Kada reč o proizvodnji, otkrivke na osnovu preliminarnih rezultata, može se zaključiti da učinak jalovinskih sistema raste, ali da je i dalje ispod bilansa. Upoređujući ostvarene rezultate na otkrivci u prošlom mesecu sa rezultatima iz prethodnih meseci, jasno se uočava da je zaostatak u proizvodnji otkrivke počeo da se smanjuje. U januaru mesečni učinak rudarskih sistema angažovanih na otkrivanju uglja bio je na nivou od 84% u odnosu na januarski plan. U februaru ukupan rezultat jalovinskih rudarskih sistema bio je na nivou od 79, a u martu iznosio je 68% u poređenju sa mesečnim planovima proizvodnje. U svakom slučaju, ostvareni rezultati u aprilu nagoveštavaju bolji učinak rudarskih sistema angažovanih na otkrivanju uglja u narednom periodu, što je jedan od proizvodnih prioriteta u rudarskom sektoru Kostolačke kompanije, jer se na kopu Drmno popravljaju i drugi uslovi koji utiču na ukupno vremensko i kapacitativno iskorišćenje osnovnih rudarskih mehanizacija. Trenutni zaostatak u proizvodnji otkrivke je oko 2,8 miliona kubika. Obzirom na činjenicu da je u rudarskom sektoru privrednog društva termoelektrane i Kopovi Kostolac donet plan mera i aktivnosti za podizanje proizvodnje otkrivke na kopu Drmno, realno je očekivati da će trenutni zaostatak biti nadoknađen. Svake godine u trećoj nedelji maja meseca obeležava se nedelja zdravlja usta i zuba. Ovogodišnja kampanja obeležava se od 18. do 24. maja pod sloganom Osmekni se zdravo u organizaciji Ministarstva zdravlja Republike Srbije, Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, Stomatološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, preko mreže Instituta i Zavoda za javno zdravlje i službi stomatološke zaštite Doma zdravlja, uz aktivno učešće privatne stomatološke prakse, lokalne zajednice i udruženja građana. Kao i prethodnih godina, u okviru kampanje, u saradnji sa Prosvetnim pregledom Srbije, raspisan je nagradni konkurs za literalni sastav i likovni rad u okviru kampanje 25 nedelja zdravlja usta i zuba 2015. godine na temu Osmehni se zdravo. Konkurs je namenjen deci u vrtićima i učenicima osnovnih škola. U okviru analize zdravstvenog stanja zuba i usta stanovništva na teritoriji Braničarskog okruga, po podacima službe stomatološke zdravstvene zaštite u 2014. godini, na teritoriji okruga prijavljeno je 54.120 obolenja, rekla je dr. Cvija Stojanović iz Zavoda za javno zdravlje Požarevac. U 2014. godini, u odnosu na 2013. povećao se broj registrovanih oboljenja za 4,11%. U petak 22. maja u Domu kulture Kostolaca početkom od 20 časova održat će se monodrama Andrije Miloševića pod nazivom Žuti lančić od bižuterije po tekstu Miodraga Karadžića. Cena ulaznice je 250 dinara. Ulaznice se mogu kupiti 21. i 22. maja od 7 do 15 časova u Kancelariji Centra za kulturu i 22. maja od 17 časova na biletarnici Doma kulture.
U sredu i četvrtak biće pretežno sunčano vreme sa lokalnom pojavom popodnevnih pljuskova i grmljavina. U četvrtak uveče na severozapadu, a tokom noći između četvrtka i petka u većini krajeva očekuje se na oblačenje i osveženje sa pljuskovima, grmljavinom i lokalno većom količinom padavina. Od petka će biti promenjivo i svežije vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom, srčanim bolesnicima i astmatičarima se dalje savjetuje izvesna opreznost usled očekivanih biometeoroloških prilika. Osjećaj malaksalosti, glavobolja i promenjivo raspoloženje su mogući kod meteoropada. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. Učesnicima u saobraćaju neophodna je dodatna pažnja. Ostvareni proizvodni rezultati. Osmehni se zdravo. Monodrama Andrije Miloševića. Pretežno sunčano.